Dobro večer, poštovani gledalci. Ceo svet je potresen terorističkim aktima u Parizu, pretnjama Parizu, Londonu, Berlinu, zapadnoj civilizaciji, Moskvi, ali da kažemo i reakcijama koje se uočavaju svuda. Evo, danas čujem i kod nas, mnogi se plaše, kažu jedna koleginica, neću da izlazim iz kuće i tako. Svakakvih reakcija ima na ove događaje, to su možda malo pretjerane reakcije, ono što jesu racionalne priče, to jeste priča i o migrantskoj krizi, to jesu reakcije država kao što je Poljska, koja kaže nećemo primati izbeglice. Mnogo ima pitanja o kojima ćemo večeras pregovoriti. Predstavljam se uvodom, najavljujem goste Živadin Mitrović, kolega novinar, dobar poznavalac francuske kulture, francuskog života, načina života sveg ostalog i jedno vreme direktor kulturnog našeg centra u Parizu. Dobro večer. Dobro večer. Kolega Miroslav Lazanski, vojno-politički analitičar, komentator lista Politika. Dobro večer. Mi to ne zaboraviš da kažeš. Ne. Zbog Ljilje Smajlović i zbog kolega moram da kažem komentator lista Politika i Arnaud Guillon, naš prijatelj, naš, ajde kažemo, i naš ovde domaći, a i Francuz. Dobro večer. On je naš zet. I to između ostalog. A inače sam direktor humanitarne organizacije koja pomaže Srbima na Kosovu već 11 godina. Hvala što ste ozvali naše emisije večeras. Evo krećemo, Živadine, od toga da pogledamo jedan prilog za početak i da nastavimo razgovor i da to prokomentarišemo. U govoru pred oba doma parlamenta predsjednik Francuske François Hollande je rekao da je ta zemlja u ratu i da je pobedila i gore neprijatelje u prošlosti. Francuski predsjednik je najavio i da će vanredno stanje biti produženo na 3 meseca, kao i da ova pretnja predugo traje. Oni koji su pokušavali da napadnu Republiku su uvek kroz istoriju bivali poraženi, tako će biti i ovoga puta. Napadi na Pariz su napadi na našu zemlju, naše vrednosti i našu mladost. Nećemo ustuknuti, neće nas varvari sprečiti da živimo život kakav smo izabrali. Terorizam nikada neće uništiti Republiku, jer će Republika uništiti terorizam. Hollande je rekao da su Francuzi čvrst narod koji neće dozvoliti da se na njegovoj teritoriji razvijaju terorističke zamisli. Svoj govor završio je rečima: istrebit ćemo terorizam. Za to vreme, belgijska policija završila je opsadu jedne kuće u predgrađu Brisela Molenbeeku, u kojoj su se navodno sakrili teroristi odgovorni za napad u Parizu, uključujući i najtraženijeg čoveka u Francuskoj, Saleha Abdeslama. Posle 3 sata policija nije nikoga uhapsila, iako se pojavila informacija da su uspeli da uhvate Salaha. Za Salaha Abdeslama policija tvrdi da je mozak napada izvedenih u Parizu. On je za napade iznajmio automobil koji je presretnut u subotu popodne u Belgiji, ali se osumnjičeni nije nalazio u njemu. Iz jednog od tih automobila je posle pucnjeva izašao Salahov brat Brahim, koji se razneo na terasi kafića bulevaru Volter, nakon čega je Salah odvezao automobil i ostavio ga u Montreju, gde se našao sa još 2 saučesnika koja su ga onda odvezla u pravcu Belgije. Drugi Salahov brat Mohamed posle privođenja pušten je na slobodu bez zvanične optužnice. Izvori bliski istrazi navode da je napade naredio belgijski državljanin Abdelhamid Abud, koji se bori na strani Islamske države u Siriji. Abud, inače po tvrdnji obaveštajnih službi, odgovoran je za više terorističkih napada u Evropi. Također iz Molenbeeka ima 27 godina. Za to vreme policija u Francuskoj sprovela je najmanje 150 racija, uhapsila 23 osobe, zaplenila batač raketa, više kalašnjikova i pištolja. 104 osobe se nalaze u kući u pritvoru. Ponovo su teroristi napali Francusku, narod Francuske, mlade ljude. Mnogi mladi su mrtvi. Ovaj gnusni zločin organizovan je iz inostranstva, iz Sirije. Znamo da su operacije u pripremi ne samo protiv Francuske, već i protiv drugih evropskih zemalja. Tačno podne širom Francuske održan je minut ćutanja u znak sećanja na 129 žrtava najkrvavijih terorističkih napada u toj zemlji u posljednjih nekoliko decenija. Predsjednik Francuske François Hollande je minut ćutanja obeležio zajedno sa studentima Parijskog univerziteta Sorbona, dok je na Parijskom trgu Republike, u čijoj su se neposrednoj blizini u petak uveče odigrali napadi, okupilo više stotina ljudi noseći transparent na kojem je pisalo: ne možete nas zaplašiti. Dejan Vasiljević, televizija Pink. Vidjeli smo prilog, to su neke od posljednjih vesti od onoga što se dešavalo. Evo, Živadine, sad kad krenemo od ove priče, kad pogledamo najnovije vesti, govore o tome da će Francuska u petak definitivno zatražiti ukidanje Schengena, suspenziju Schengena. Granice su i dalje zatvorene, vanredno stanje je u toku, je li tako? Akcije francuske vojske se, ajde kažem, očituju i na Bliskom istoku i vide i tako dalje i tako dalje. I danas i grupa G20, to su sad neka pitanja. Pa, ja mislim da će više Lazanski o tome moći da kaže, ali ja bih rekao da je Hollande, to nisam čuo ovde, obraćajući se
u Versaju na sastanku oba parlamenta rekao da će hitno zatražiti sastanak Saveta bezbednosti i da će zatražiti da se donese rezolucija o borbi protiv terorizma. To je jedna stvar. Drugo, produžit će se... Kao stalna članica Saveta bezbednosti. Kao stalna članica Saveta bezbednosti. I drugo što je dosta važno, on je rekao da će vrlo hitno se sastati sa Obamom i sa Putinom i zatražiti i pokušati da zajednički nastave borbu protiv terorizma. To su neke posljednje informacije koje ja znam prelistavajući francusku štampu pre nego što sam ovde došao. Ono šta će se dalje događati, naravno borba protiv terorizma je nešto što će trajati vjerojatno dugo i vrlo je teško to iskoreniti. Razgovarao sam jutros i sa jednim mojim kolegom Aleksandrom Busardžonom, novinarom koji je zajedno sa Jean-François Canom osnovao nekad Evenement de Jeudi, a kasnije radio u Nouvelle Observateru. On mi kaže da ti ljudi koji dođu, koji dolaze sa Bliskog istoka, a i u prošloj emisiji sam vam ja rekao da će tih problema uvijek biti sve dok se ne stabilizuju države u regionu koje su od Libije, dakle ono što se dogodilo za vreme proleća takozvanog arapskog proleća jeste, i da ne govorimo od Afganistana i dalje, dakle dok ne budu te države nešto stabilne, dok se ne pomogne da ti ljudi mogu da ostanu i da žive normalno u tim svojim zemljama, pretpostavljam da i ova kriza izbjeglička i sve drugo će morati da potraje malo duže. Ali ono što je bitno, kažem, on je danas rekao da ti ljudi koji tamo dođu, naravno ne stađu se oni svi u istom trenutku, treba živjeti, oni dolaze iz jedne druge civilizacije, iz drugog kulturnog kruga. Integracija je možda čak i nemoguća. Neki kažu da je civilizacijski, kulturološki, ajde da kažemo da su razlike tolike, da je integracija nemoguća u smislu, ajde da kažem, prihvatanja tolikih razlika. Nema nikakve bliskosti, to je možda problem. Pa ima, jedan broj ljudi se lako adaptira, međutim to je jedan jako dugi proces, jer danas kad sam razgovarao sam o Busardžonom, oni kažu... Nisu samo verske razlike, nego kažu vertikale su više vekovne. Oni preskaču civilizacijske razlike i dolaze, na primjer, iz, ajde kažem, da neko se sad pojavi 14. veka i dođe u na primjer, 21. vek, nešto mu nije... Ne kažem, ne govorim ništa ružno, nego kažem prosto da je način života to čini takvim. Mi smo imali najrazličitije primere od 45. kad je veliki broj naših ljudi sa sela došao u grad, oni su se naselili u predgrađa. Vidaca Stojanović o tome vrlo lepo piše u romanu Nišći. Dakle, taj svet je na neki način bio izgubljen. Vrlo teško. U drugoj ili trećoj generaciji se neki adaptiraju, neki se nikad i ne adaptiraju. Oni su dolazili u Francusku, znači imali smo iz Indokine veliki talas izbeglica, francuske Indokine, pa smo imali iz frankofonske Afrike, pa onda iz Alžira i nismo imali ovakve terorističke akte. Šta to znači? To znači, gospodo iz Evropske unije, srušili ste 3 države, ajde kažemo možda i 4. Afganistan, Irak, Libija, rušite sad Siriju. Iz 4 države ste, dakle, u 4 države ste izazvali ovaj izbeglički tsunami. I sad se čudite. Dakle, ja dozvoljavam da je problem u adaptaciji, da se oni nisu dovoljno integrisali. Ali oni nisu sad tek došli. U Francuskoj živi 6 miliona, je li tako? Ne znamo tačan broj. Što je zabranjen da se napravi spisak. Oko 10% stanovništva islamskog porekla, pa nismo imali tu vrstu terorizma do Charlie Hebdoa i tako dalje. Nije barem bilo ovako, a sad imamo. Znači, šta je ovo? Kad je krenulo rušenje Libije, pa pre toga rušenje Afganistana, pa Irak, pa Sirija. Iz kojih zemalja dolazi izbeglički talas? Upravo iz tih zemalja. Ne dolazi iz Alžira, ne dolazi iz frankofonske Afrike ili dolazi vrlo malo. Niti imamo iz Indokine. Pa imali smo razne vrste stanja u Egiptu koje je veliki, jel tako? Ali iz Egipta ne dolazi toliko izbeglica. 4 zemlje ove su glavni pokretač, odnosno iz njih dolazi gro izbeglica koji idu balkanskom rutom za zapadnu Evropu. I sad se mi svi čudimo. Dakle, ja ne bih problem simplificirao samo na njihovo pitanje integracije. Nego problem je eskalirao u zadnje 2 godine. A zadnje 2 godine su upravo to. Rušenje država ove 4 što sam spomenuo. I ko je za to odgovoran?
Ko je bombardovao Libiju? Francuska i Velika Britanija uz pomoć Amerikanaca. Evo, prekjuče smo imali da su američki avioni opet gađali u Libiji. Gađali su u Libiji neke pozicije nekih terorističkih skupina. Je li bila dozvola Ujedinjenih nacija? Nije. Znači, ovo je potpuni međunarodni haos. Je li ima dozvola Ujedinjenih nacija za gađanje u Jemenu? Vojna intervencija Saudijske Arabije i Katara u Jemenu svaki dan bombarduju. Je li ima dozvole Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija? Ne. Znači, niko ne izveštava. Evo u Iraku, kad je slučajan režim Sadama Huseina, imali smo, da kažemo, dnevno 20, 30, 50, 100 mrtvih, pa se to nešto izveštavalo. Sad više niko to ne izveštava, ali tako? Niko više ne obraća pažnju na broj mrtvih. Zato što tu je naš mladi prijatelj iz Francuske, ne znam da će se on složiti s time, ali nažalost, jedan mrtvi na zapadu je prva vest u New York Timesu. Evo imam najnoviju vest. Pretnja bombom na Harvardu, evakuacija u toku. 100 mrtvih u Indokini je za zadnju stranicu novina. Ako mogu da se nadovežem, pa poslije ću se osvrnuti na ono što ste upravo sada rekli, ali mislim da kad govorimo o spoljnoj politici, spoljna politika objašnjava delimično ove napade kao i prethodne atentate u Francuskoj. Ako gledamo prethodne atentate, kao i ovaj koji je desio Francusku pre 3 dana. Ono što je zajedničko svakom atentatu je da svaki put uključeni su francuski državljani. Ljudi koji su u Francuskoj rođeni, ljudi čiji su roditelji rođeni u Francuskoj, nisu oni došli juče iz Egipta, iz Libije, nego oni žive decenijama. Oni su bili naši vršnjaci. Jedan od tih napadača koji je napravio najveći haos u Bataklanu, on je rođen 85. godine, kao ja. Mogli bismo da budemo zajedno u školi. A zašto je on krenuo ovim putem? Zašto se on odvojio iz našeg društva, iz naše zemlje? On zna francuski jezik, on zna francuski mentalitet, francusku kulturu, ali u jednom trenutku on je skrenuo, otišao dalje. I oni mislim da prave i uspevaju da prave takve atentate koji su veoma uspešni sa tog aspekta. Oni su ubili preko 129 ljudi, baš zato što oni nas dobro znaju, oni su odrasli sa nama i da sutra magičnim štapićem islamska država nestaje ili da Francuska prestane, ne znam, da interveniše svuda u svetu. Ja mislim da nažalost imat ćemo i dalje takve probleme, takve atentate, jer ti atentati su odraz pobede unutar francuskog društva, iako naravno spoljna politika utiče na to da taj terorizam primi teži oblik, ali on ne objašnjava taj terorizam. Terorizam je i posljedica pobede unutar francuskog društva. Nije sporno da se nisu uspjeli integrisati, nije sporno da mladi ljudi koji su rođeni u Francuskoj, koji imaju francuska državljanstva, koji govore perfektno francuski jezik, koji vas Francuze jako dobro poznaju, da su neki od njih to izvršili. Ali ti isti mladi ljudi su bili i pre nekoliko generacija mladih ljudi i oni su znali francuski jezik i oni su bili francuski državljani, pa nisu to radili. Dakle, ajde da se pitamo šta je izazvalo bes tih mladih Francuza koji su francuski državljani da odu u tu vrstu radikalizma da naprave ovaj zločin. Pa veoma kratko, ako gledamo samo godinu dana, znači od prvog atentata 21. decembra prošle godine. Charlie Hebdo, tako? Ne, Charlie Hebdo je u januaru. Ako gledamo 21. decembra u Nantu, to je... Dobro, je manje karaktera. Manje karaktera, ali samo da gledamo koji je povod za te teroriste da naprave atentate. Čovjek je zaleteo autom u masu ljudi. Ubio jednu osobu, 9 teško povređenih, neki su hendikepirani. Znate šta je on rekao? Šta je povod? Palestina. On je to uradio zbog dece Palestine. Iako znamo da Francuska je stojila iza Palestine i stojila iza toga da Palestina bude primljena u UNESCO. Onda imamo Charlie Hebdo. Koji je to razlog? Nije razlog zbog Sirije ni zbog Libije. Razlog je bogohuljenje. Danas, odnosno pre 3 dana, imali smo atentat. Razlog zvaničan je zbog Sirije. Možda, ali to je više povod. I mislim da ti ljudi neće se zaustaviti dok njihov rat, na kraju krajeva, je rat i vrednosti i rat protiv našeg viđenja stvari i sveta. Oni mogu da nađu povod u bilo čemu.
Evo imamo najnoviju vest. Imamo najnoviju vest koja govori o tome da su, evo sad upravo u ovom trenutku, da imamo informaciju da će dve države zatvoriti granice, to su Slovenija i Austrija. Pitanje, večeras će biti, evo kažu, održana još jedna sednica Biroa za koordinaciju službi bezbednosti. Šta će Srbija uraditi po tom pitanju, na koji način će se odnositi prema tome, to je sad poseban stav, da Makedonija najavljuje zatvaranje granica sa Grčkom i tako dalje i tako dalje. Da li ćemo biti primorani na takav neki potez, možda gospodin Lazanski? Sve više informacija koje govore... Zašto Grčka ne zatvori granice svoje? Kod njih je to. Mislim, Grčka je Turska, što Turska šalje to? Zašto Evropska unija ne prisili Grčku, koja je članica Evropske unije, da ona zatvori granice prema Turskoj? Zašto se sve mora da slama na zemljama bivše Jugoslavije? Ja gledam na CNN-u, odnosno na Sky-u, vest kaže ovaj koji je taj AA, kaže on je prošao tu tranzitnu rutu preko Grčke i Srbije. I Hrvatske. Nije bilo čak Hrvatske. Izvinite, kako sad? Šta je on pao s padobranom u Grčku? Znači on je došao Turska, Grčka, Makedonija, Srbija, Hrvatska, Slovenija, Austrija, pa onda dalje. Ove druge zemlje se izuzimaju. Znači samo se apostrofiraju Grčka i Srbija. To je neverovatno. Znači, slažem se ja, da oko svega ovoga, da mi budemo potpuno iskreni, ovdje ima puno mutnih stvari. Ajde da kažemo da to službe malo igraju igre. Puno mutnih stvari i puno neobjašnjenih stvari. Kako je francuska policija sad odjednom u roku, ajde da kažem 48 sati našla toliko oružje, izvršila te pretrese, i belgijska, blokirala te zgrade, identifikovale sve te, a gdje su bili do sada? Kako to da nisu to znali? A sve kad se ovaj zločin i tragedija desili, sad su u 48 sati sve to povatali. I sad sve znaju. Zanimljivo, tako? Meni ovo liči na mnogo ozbiljniju igračku, mnogo ozbiljniju predstavu. Znači, da 10 momaka francuskih državljana arapskog porekla izvrši 6 akcija sinhronizovanog tipa, praktično, ajde da kažem u zločinačkom smislu, savršena sinhronizacija, bez neke jake logističke grupacije, teško. Vrlo sam skeptičan sam prema tome. Mislim, možemo mi sad pričati priče i ovo ili ono. Ovo je jedna vrlo ozbiljna teroristička operacija izvedena. I da niko to ne provali. Tu je najmanje uključeno 50-ak ljudi. I da niko ništa ne provali. Da nijedan segment francuskih obaveštajnih kontraobaveštajnih službi nije mogo da nastupi. Koliko je realno i moguće? Imamo izjave iz Irana, Iraka i iz Turske da su upozorili francusku obaveštajnu zajednicu da se nešto spremi. Da je upozorena na vreme. Premijer Francuske, tako kaže danas, da se moramo pripremiti na nove akcije, da će ih biti dalje, da neće biti samo u Francuskoj, da će biti šire po Evropi, da će se to dešavati. Danas Hollande kaže, Francuska je u ratu, uništit ćemo islamsku državu, Evropa mora se spremi na neku akciju kako se ne bi raspala. To je taj raspad Evrope najavljivala Federica Mogherini oko imigrantske krize. Onda imamo dalje druge vrste priča oko tih migranata, da ih mi registrujemo, a da nema baze podataka odakle oni dolaze, mi ih registrujemo ovde kod nas. Pa šta je ovo? Ovo je neka čudna priča, mi ih registrujemo, uzimamo otiske prstiju i sve, ali prethodna baza podataka ne postoji. Šta je to? A šta mi možemo drugo da uradimo? Šta možeš da uradiš drugčije kad nemaš bazu podataka, nemaš na osnovu čega da ih porediš, fotografišeš i uzmeš... Što se nas tiče, kažem to, ali... Mi činimo sve što možemo, više od toga ne možemo da uradimo. I, dobro, kreće priča dalje. Orban kaže, upozorio sam. Poljska kaže, nećemo primiti nijednog izbjeglicu. Ne može dođe niko. Ova vest što si sad pročito, šta je? Zatvaraju potpuno granice? Tako je, na primjer i danas je bila vest iz Poljske oni su najavili da neće primati nikakve izbjeglice, ništa. Šta je ta Evropa sad, gospodin Mitroviću, o čemu se to radi? Kako će to reakcija biti? I eto, na primjer, bilo je raznih izjava, na primjer Sarkozy, gospodin bivši predsjednik Francuske, je najavljivao da Srbija, na primjer Srbija treba da bude mesto gdje će oni biti, gdje će dolaziti te izbjeglice skupljeni i odakle će oni odlučivati da li će nekoga primiti ili neće. Gospodin Sarkozy je posljednji čovjek, političar koji treba da se uopšte javlja po ovoj temi. On je naredio bombardovanje Libije. On, koji je primio pare od Gaddafija za izbornu kampanju. Znači, on treba da se pokrije ušima i da ćuti. Pod njegovim rukovodstvom Francuska je izvršila vazduhoplovnu operaciju gađanja
Libije, gde je zloupotrebljena rezolucija Savjeta bezbednosti koja je govorila samo non-fly zona, a ne i gađanje kopnenih ciljeva. Dakle, to je bila jedna vrsta potpune zloupotrebe onoga što je Savjet bezbednosti odlučio. Sarkozy bi trebao zbog toga jednog dana da odgovara. On nema pravo ništa da kaže. Pa ono što u ovoj situaciji, naravno, Lazanski mnogo bolje zna te strukture koje se bave tim stvarima. Ja, kad govorimo o Evropi, ja govorim o Evropi kulture, naravno. Sve nas navezuje, ali postoji naravno i mnogo razloga zbog kojih različiti interesi su u to upleteni i vidjet ćemo da li će vreme pokazati ovo o čemu je govorio Lazanski. Ali ono što možda može da ohrabruje su mnoge akcije izvođene bez Savjeta bezbednosti. Evo, Holand je najavio da će tražiti hitno zasedanje Savjeta bezbednosti i tražit će rezoluciju. Pa ćemo vidjeti šta će se od svega toga dogoditi. Ali znate zašto? Znate zašto? Zato što Francuska sama vojno ne može ništa. Poslali su 10 aviona prethodne noći koji su na Araku spustili 20 bombi. Šta je to? Ništa. Znači, ta vrsta retorike, mi ćemo totalni rat i ovo ono, to je sve divno i krasno, to je sve lepo reći, ali s čime? Vi da bi porazili islamsku državu morate da imate ili avijaciju, kao što je recimo američka ili ruska, da imate strahovici intenzitet bombardovanja i na kraju neko ipak kopneno da to odradi. Imamo najavu kraj Schengena je na primjer najavljen od Austrije i od Slovenije za potpuno zatvaranje granica. Mnogi sad postavljaju pitanje, evo imamo razne vrste reakcija, zbog čega bi Srbija i dalje ostala otvorena. Mi onako nismo članica Europske unije, Grčka jeste, što bismo mi bili otvoreni ako se zatvara cijela Europska unija. To je veliki problem s kojim se sad mi suočavamo ovdje. To može biti pucanje Europske unije uopšte. Ono što je poražavajuće je da vidimo u stvari da pošto Europska unija kao politička zajednica nije uspjela da bude odlučna i da reši taj problem, kao što je gospodin Lazanski rekao, na grčkoj granici, jer se to odigrava, ne odigrava se na makedonskoj granici, ni na srpskoj, ni na hrvatskoj, nego tamo gdje ti ljudi ulaze, a Evropska unija nije pokazala za sada odlučnost u tome, u svakom slučaju nije imala uspjeha u tome i zato vidimo da države članice Evropske unije preuzimaju na sebe, na nivo države, ovaj dio suvereniteta koji mogu da preuzmu, znači kontrola granice. Ono što je bilo pre... To je kraj Evropske unije, tako na kraju. Ne mora da znači, ali trenutno pošto Schengen pokazuje nedostatke i ne odgovara svakoj zemlji unutar Evropske unije, onda oni te zemlje uzimaju za sebe tu kontrolu granica i to je njihovo pravo, ali pitanje je zašto se oni odluče na to. Ne možemo da kažemo, oni su loši, ne znam, Orban je loš, onda ovi Poljaci su loši, onda Slovenci, onda Austrijanci, onda Francuzi. To je više gradske grupe. Vidimo da na kraju krajeva, ako se svi odlučuju za takve poteze, znači da postoji ozbiljan problem i da za taj problem moramo da razmišljamo evropski. Nije sad problem ni Francuske, ni Nemačke, ni Srbije, nego problem svih nas. I moramo da razmišljamo svi zajedno kako da nađemo rešenja. Jer mi smo na istom brodu. Evropa je jedan brod. I ne mislim ovdje na Evropsku uniju. Dobro, mi smo na evropskom putu, nismo kandidat. Mi smo mogli da zloupotrebimo našu poziciju kandidata, ne članice Evropske unije, da, pošto i onako, je tako, nismo u Schengenu, da prvi zatvorimo te granice i da preusmjeravamo na Bugarsku, je tako, kao članice Evropske unije. Pošto se vidi da se u Evropskoj uniji... Mogli smo, ali Srbija to izdržala drugačije. Pošto se vidi da se u Evropskoj uniji ne razmišlja u principu solidarnosti, nego ovi kažu mi zatvaramo granice, ovi kažu mi ne priznamo kvote. Ne možeš im, pošteno gledajući, puno ni zameriti. Oni gledaju sebe. Pošto vide da nema jedinstvene evropske politike prema migracionom stampedu, ljudi onda iz države gledaju svoj nacionalni interes. I to je ovo što je rekao naš mladi prijatelj iz Francuske, preuzimanje odgovornosti, odnosno preuzimanje onog suvereniteta koji je bio privremeno dat na nivou Evropske unije. A sad je samo pitanje kako ćemo se mi ponašati. Ako svi gledaju sebe, kako ćemo mi? Imamo novu izjavu Holanda koji kaže Sirija najveća fabrika terorista na svijetu. U ovom trenutku. Dobro? To je sad, ajde, jedno novo viđenje problema i tako dalje.
Pa to je... Kako fabrika? Tu se najviše terorista tako proizvodi i tako da. Čekaj, evo sad ispade da su svi ovi teroristi što su radili zločin u Parizu, da je većina njih francuski državljani. Dobro, ali... Kako sad odjetno u Siriji? Taj koncept organizacije kažu da odatle. A ne znam, meni to pomalo liči na jednu vrstu političke medijske pripreme za neku vrstu intervencije u Siriji i nekom komponentom kopnenih snaga. Ono što će možda vas obradovati, gospodine Lazanski, je da Nikola Sarkozy je rekao, mislim, čini mi se juče, da bi trebalo da Francuska i Evropa zajedno sa Rusijom rešavaju probleme u Siriji. Što se tiče izjave Olanda, ja je razumem na taj način da u stvari Sirija je mesto gdje se oni obučavaju. Znači ti Francuzi koji su izvršili te napade, oni ne bi uspjeli da su samo živeli tamo, malo pucali u nekoj šumi. Ne, oni su bili ozbiljno pripremljeni, hladnokrvno su ubili. Metak po metak. Možda su bili u ratu, tako čovjeka koji su ubili. Znači, oni su znali da ratuju, to su učili sigurno u Siriji. Dobro, nisu samo morali u Siriji, mogli su i Iraku. Mogli su i Libiji. Mogli su bilo gdje. Mogli su Što se tiče Sarkozija, on ima jako dobar lični odnos sa Putinom. Tako da on će se uvijek založiti to. Jasno je da bez ruskog učestvovanja u rješavanju ove cele krize na Bliskom istoku nema rješenja. Pa to i kaže Holand. To je pokazuje i susret između Obame i Putina. Da li ste vi gledali... da li ste gledali onu fotografiju ili video snimak gdje razgovaraju njih dvojica uz dva prevodioca? Način na koji gleda Obama Putina. Šta govori to? Pa to govori da ga gleda kao učitelja. Gleda ga sa strahopoštovanjem i radoznalo šta će mu ovaj reći. A način kako Putin gleda Obamu, držim ti lekciju. Da li možete to? Pa, naravno, ovo ohrabruje, ja sam htio da kažem i ovo da je sam je Hollande rekao da će vrlo brzo razgovarati najhitnije i sa Obamom i sa Putinom. Prema tome, on mora drugačije se to pitanje. Ja sam danas pričam sa jednom prijateljicom koja se kaže, pa ja se sad plašim da izađem na ulicu, da idem na pijacu, kaže da sedem u kafiću ovdje u Beogradu. Otkud znam, kaže, prolaze razni uda, kaže, prošlo 450.000, pa šta tu u Raba sve može se desiti. Ljudi počinju tako da razmišljaju nakon ovog u Parizu. Taj strah se prenosi, mislim, hoću da kažem, mislim, nije to velika pojava. On je čak i pomodna pojava. Da. Pomodna pojava. Tako? Da, sad. Svi se plaše od toga. To se smatra, onda si u trendu si. Onda si u trendu. Ja sam danas razgovarao s jednim našim prijateljem. Što se tiče tog straha, naravno ljudi u metrou jutro se idu na posao. I sad dogodi se da recimo na blizu Republike jedan speaker kaže da će metro ostati jedno 10 minuta ili 5 minuta koliko. I onda kaže svi putnici počinju jedan drugog da zagledaju koje torbe nose, šta imaju ispod. Znači, neka vrsta straha postoji. To su teroristi hteli. Ono što je sigurno je da u Parizu i u Francuskoj takvo ponašanje nije pomodno, nego strah je veliki i realan. I kako da ne bude tako... Ja nisam govorio o pomodnu. Znam, u Srbiji. U Beogradu, razumeo sam. Mada ne mora da bude to. To je neka ostane rašan strah. A i u Parizu će trajati jedno mjesec dana. A to će trajati, vidjet ćemo koliko dugo. U svakom slučaju, jedan prijatelj iz Pariza mi je rekao i pre tih napada, svaki put kad je bio na mjestu gdje ima mnogo ljudi, gdje ima neko okupljanje i sve to, on uvek misli na to šta ako neko je podmetuo neku bombu, šta ako neko počinje da puca. I sve više... Kada je krenulo ta vrsta razmišljanja? Kada je krenulo ta vrsta razmišljanja? Ja mislim posle Charlie Hebda su ljudi počeli tako da razmišljaju, sad zbog ovih napada to će biti prisutno dosta dugo, jer to je državni šok za sve Francuze. Da vam kažem, na ličnom nivou, ja sam u Beogradu, živim u Beogradu, a ipak sam užasnut. Ja sam veoma potresen. Pa dobro, svi smo, nije... Ne, ali to je teže, sigurno da se... Ovo nije samo... Za mene te ljude nisu brojke, to nije pitanje analize šta ko, nego to su ljudi sa imenom, prezimenom, sa licem. I kad sam juče saznao da je jedan čovjek iz mog sela, koga znam,
koji je sin moje profesorke fizike iz srednje škole, da je on ubijen u Bataklanu. Ja nisam spavao cijelu noć. Ja sam mislio samo o njemu. Samo o njemu i o njenoj porodici. I znate zašto? Zato što ovo može da se desi za svakoga, za svaku porodicu. Oni su u žalosti danas, to je moglo da bude i moja porodica. Moja žena je bila u petak u Parizu. Ko zna ko će da bude sutra u Parizu, u Londonu, u Beogradu, ne znamo gde. Vjerovatnoća je, nažalost, veća i užasno prisutna danas u zapadnoj Evropi. Ali taj terorizam je prisutan svugde i moramo svugde da ga iskorenjemo i da svi zajedno razmišljamo o tome. Ovdje žrtve su uvek nevine, bilo da su francuske, libanske, egipatske, bilo gde žrtva je žrtva, ona ime, prezime, ona ima majku i oca. I na njih moramo da mislimo i sa njima da se saosećamo. To je tačno. To nije sporno, svi su osjećamo. Samo je problem u definiciji terorizma. To je problem. Imali smo šta je terorizam? razne vrste priča. Imamo dvostruke standarde. Terorizam koji postoji na Kavkazu kada je u pitanju Ruska federacija. On se podržava tako. Ajmo sad pitati se pošteno govoreći kad je pobijeno onih 200 dece u Beslanu u Rusiji, da li neko iko palio sveće u zapadnoj Evropi? Pa jeste, u Francuskoj neki ljudi su, pa ja sam lično recimo, osnovana je organizacija SOS Enfants. Dobro, vi jeste vi humanista, ali da li je izišla nemačka kancelarka u crnini kao što je izišlo sada, da li je izišao Obama i dao recimo neki drugi američki predsjednik? Ne, to nije sporno, nažalost, ali ne treba da pomešamo narod i vlast, društvo i političare, to su dve različite stvari. Ako gledamo sad, ajde da se osvrnem i na to, na Facebook stranicama u Srbiji vidim mnogo lepih poruka i ja sam ih dobio na stotine, ali vidim i također ljudi koji kažu pa i Francuzi su nas bombardovali i Francuzi nisu plakali na naše žrtve. To je delimično tačno, jer jedan ogroman broj Francuza je napravio demonstraciju protiv tih napada. Ja sam se lično saosećao tada i onda osnovao humanitarnu organizaciju Solidarnost za Kosovo. Ta organizacija ima danas 10.000 donatora, znači 10.000 francuskih porodica koji novčano pomažu Srbima na Kosovu. Dobro, mi vama priznajemo da ste nam spasili Beogradske mostove. Neću ni na to, jer to za mene je malo i cinično. Znači, bombarduju i ipak nisu bombardovali mostove. Ali bolje da nisu bombardovali, to nije sporno. Ali hoću da kažem da i u narodu bilo je dosta ljudi koji su se saosećali sa Srbima tada, kao što danas ima i mnogo Srba koji se saosećaju sa Francuzima i to treba da gledamo mi građani koji nismo političari na ljudskom nivou, da među narodima da nekako se pozivamo na solidarnost. Iako danas 10.000 Francuza podržavaju Srbe na Kosovu, to je odličan znak, to je podrška narodu i to je poruka mira, solidarnosti. I ja sam lično dobio na 1000 poruka podrške od svojih prijatelja iz Srbije, iz kosmetskih enklava i to je najlepša poruka i možda najlepša odbrana prema terorizmu. To je sve lepo i ja to razumem i vi ste mlad i to je krasno, narod naravno je jedna stvar, vlast je druga stvar i tako dalje. Ali morate razumjeti onaj deo srpskog stanovništva i srpskih građana koji gledaju i kažu mi smo prijatelji s Francuskog, sve to dimo. Francuska glasala protiv nas kad je bilo pitanje članstva Kosova u UNESCO. Znači, to je francuska vlast, to nema veze sa tim žrtvama. Ali vi to objasnite prosječnom srpskom građaninu. Problem sa tim kad krenemo na istoriju, da gdje je kraj, znači možemo da se osvrnemo na to, ali na tu istoriju, ali dokle i neki Francuzi će reći šta je uradila jugoslovenska vlast za vreme rata u Alžiru i onda da se vratimo na Prvi svjetski rat i neki će reći Franche de Pere pravi heroj, francuski heroj za srpski narod i drugi će reći Francuzi su dali meci koji nisu odgovarali našem kalibru. Nema kraja i nema istine u svemu tome, jer zavisi iz ugla iz kog gledamo na te stvari. Ali jedini pravi ugao iz kog ja gledam te stvari, iz ljudskog ugla, znači ja kad sam gledao na te pogrome 2004. godine na Kosovu, nisam gledao politički šta je uradila srpska vlast, šta je uradila francuska vlast, nego
eto ovo dete koje gledam kroz televizor, koji me gleda lično, kao da izađe iz televizora, da vidimo i da je pobegao bos iz nesreće. Pa eto, njemu sam hteo da se obratim, njemu sam hteo da pomognem i to je samo na ljudskom nivou i mi, obični građani, ne treba da se bavimo velikim temama, velikim teorijama, jer to nas udaljava jedan od drugog i to nije ništa dobro. Ne vlasti međusobno razmenjuju poruke. De Gaulle je rekao davno, među državama nema prijateljstva, ima samo zajedničkih interesa. To je Churchill rekao. Pa onda možda Churchill, ja sam razumio da je to De Gaulle, ali nema veze. Ono što je, da, mi prispojimo ono što je engleski. Ali ono što je važno je da među narodima to prijateljstvo može da postoje na ljudskom nivou. Ja se s vama apsolutno slažem, ali vam kažem i taj drugi aspekt koji ne možete zanemariti. Evo ja ću vam reći primjer. Sirija kao država, mi smo joj 2012. uveli sankcije da bi se uskladili sa evropskom politikom Evropske unije prema Siriji. Sirija je glasala sad prilikom ovoga glasanja za UNESCO za Srbiju. Znači dala je od onih 53 glasa. Jedan glas je bio Siriji. A mi smo prošle godine na Komitetu Ujedinjenih nacija za ljudska prava, u rezoluciju koju je podnela Saudijska Arabija, glasali protiv Sirije. I sad za par dana, za 7 ili 10 dana će biti ponovo glasanje u tom Komitetu Ujedinjenih nacija o stanju ljudskih prava. Da. I sad su nas Sirijci zamolili, gospodo iz Srbije, dajte ipak, ako već nećete da glasate za nas, budite barem suzdržani ili izađete iz sale. Ja ne znam kako ćemo mi sad raditi. To se radilo u Asadom režimu, ali mi bi prosto morali da razumemo poruku ovog UNESCO i tako. To je država, izvini, Asadov režim, on je priznat međunarodno, on ima svoju stolicu ili naciju, ima ambasador. Pa ti volio, pa evo, sad su, je li bila delegacija francuskih parlamentaraca u Damasku, prekjuče? I to treća već. Znači, ako predsjednik Hollande kaže da je Sirija najveća fabrika terorizma, a njegova parlamentarna delegacija Skupštine, znači parlamenta Francuske je u Damasku u razgovorima i francuski novinari su tamo bili. Pa zamjenik ministra spoljnih poslova Češke je u posjeti Damasku. Pa je delegacija Sirije bila u Poljskoj. O čemu mi pričamo? Pa evo imamo sada ovaj sastanak G20. Šta on može da govori? O čemu on može da... Šta, pričali su svi samo o jednoj stvari, na tako o terorizmu i različitim viđenjima tog pitanja. To je problem. Prvo, mi nemamo unifikaciju pojma terorizma. Imali smo IRU, imali smo ETU, imali smo razne terorističke akcije, imali smo 72. godine Minhen, je li tako? Imali smo, to smo smatrali terorizmom, danas je to neka masovna pojava gdje ginu stotine ljudi, je li tako? Jel pokojni Jaser Arafat bio jedno vreme državni terorista, državni neprijatelj Sjedinjenih Američkih Država broj 1. I prijatelj Jugoslavije. Da, i posle dobio ovu Nobelovu nagradu u Camp Davidu za mir. Jeste. Dakle, sve je podložno relativno. Obama je dobio Nobelovu nagradu za mir kad je izabran za predsjednika i pokrenuo je nekoliko ratova. Dobro, ali još možda i zasluženo. Organizacija teroristička, pa su i Amerikanci priznali. OVK. Je li bila jedno vreme na listi, posle više nije na listi. Dok god ne bude, odnosno dokle god bude postojao dvostruki standard u tretmanu terorizma, nema zajedničke borbe. To su geostrateški interesi, što veliki sila, što regionalnih sila, što država i tako dalje. To su neke druge vrste pitanja. Ono što jeste možda jedna vrsta opasnosti koja može sad ovdje da nastane, to jeste odnos prema izbjeglicama i migrantima, ne kao neka vrsta odnosa, kroz odnos prema terorizmu, ta vrsta, ajde kažem, negativnog odnosa prema njima možda se pojača s jedne strane, s druge strane, eto, na neki način to pitanje ne može da bude rešeno. Saudijska Arabija ima tamo stotine, ne znam koliko hiljada tih šatora, gdje dolaze na klanjanje u Meku, gdje, eto, mogu da prime 3 miliona ljudi, ne primaju nikoga od izbjeglica, ne puštaju ih unutra, ti šatori su opremljeni klimama, televizorima, lepo mogu tamo da se odmore, da uživaju, dolaze u svoj, ajde kažem, ambijent neki islamski, mogu da vrše tako verske obrade i sve, i oni ih ne primaju, i te islamske zemlje imaju čak vize. Tako, Katar, Saudijska Arabija, Emirati, i imali smo jednu ponudu u jednog njihovog šejka koji kaže Nemcima možemo da vam na 100 izbjeglica sagradimo po jednu džamiju. Pa na što to liči?
Jer ovaj svijet ne može da se snađe u tom pitanju i može se donese odluka, pa eto da se primeni silom ta odluka, da to pitanje može bude rešeno ovako. A ko će primeniti? Pa ne znam. Evo, Obama i Putin, evo, kao što vi kažete, Obama kao Putinov učenik, je li tako? Pa ne, Obama, ja gledam govor tela na toj fotografiji. Svako ko recimo se bavi tom vrstom... Iz kog to vremena se nalazi ta fotografija? Iz kog vremena? Pre 2 dana, ovo, u Antaliji. Pa to kažemo, da, u Antaliji, dobro. Obama se naprosto dečački onako zadubio u ono što mu Putin objašnjava. Ovo je zadnja godina mandata i on neće donositi neke možda tako važne odluke. Sačekat će novu administraciju. Pa ja mislim da čak on može pod kraj mandata i da opravda na neki način tog svog Nobela. Jer ipak je izdržao dosta žestok pritisak jastrebova u Vašingtonu i nije se upustio u neku vrstu. Dolazi Biden, kažu... Ovi oko njega su mnogo veći jastrebovi nego on. Biden dolazi u Zagreb, dolazi na Balkan, Kerry u Beograd. Šta to treba da znači? Pa još ne znamo za Kerry da će doći. Bila je najava. Neke najave, tu su. Dolazi... Pa, ovo što si ti pokrenuo, naravno da će biti problema sa izbjeglicama i u tom odnosu domaćih stanovništva prema izbjeglicama. Mislite da gledamo te ljude, decu i te majke i te žene, to je jedna teška priča i to ne možemo da budemo, što se kaže, ne možemo njih da gledamo kao teroriste. S druge strane ljudi... Ali sve više je oni koji to tako gledaju. Kažu, oni su prethodnici terorista. Ali u Srbiji nije tako. U Srbiji nije, nego kažem, evo, danas kaže Orban, mi smo u pravu, Evropa ne može se štiti, mi ćemo sami sebe da štitimo, malte ne, kaže, Evropa je nesposobna da se zaštiti od... Ne samo to, nego imigranti uopšte u Evropi će i u ovom jednom periodu dužem od nekoliko meseci verovatno imati problema, drugačije će se odnositi prema njima i tako dalje. To je razumljivo, ljudi iz straha. Vi ste bili godinama šef kulturnog centra, jel? Ne, ja sam bio samo 18 meseci. Dovoljno. Ali sam živeo pre toga. Ali dobro, recite vi... Za 18 meseci ste već znali francuski, tako niste morali tada učite. Šalim se, ja. S obzirom na taj problem adaptacije, integrisanosti francuskih državljana koji su došli u kojoj prvoj, drugoj, trećoj generaciji, gde su se zatekli u Francusku. Da li vidimo da je cijela francuska fudbalska reprezentacija sastavljena od neke vrste migranata, da li u prvom ili drugom ili trećem kolenu? Ne znam, da li Žiru ili koliko igrača kojima po fizionomiji možete da prepoznate da su Francuzi, ali ono što je Francuzi, to je u kom stepenu kulture se oni integrišu, a gde ostaju na marginama? Taj deo koji ste spomenuli je vrlo integrisan. Recimo Zinedine Zidane, da njemu kažete da on nije Francuz. On bi se uvredio. Ne, on bi vam odrizao nos, verovatno. Dobro, on je Alžirac. On je Alžirac. Ali rođen u Marseille. Rođen u Marseju i kad je odlazio, ja se sećam gdje sam pratio svetsko prvenstvo, pratio sam ono oko stadiona i bio sam u Lensu kad su ubili onog, skoro su ga ubili onog policajca. Znate, Francuzi, kad je u pitanju reprezentacija, kad je u pitanju športu, uopšte tu ne prave nikakvu razliku. A gde prave razliku? Tu su adaptacije. Prave razliku tamo gde znate koji svet, recimo kuće pazitelji. Ja kad sam živio i moja kuća paziteljka, kad se jedan Marokanac nedeljom obuče u svoje nacionalno nošnje, ona meni kaže, gospodine, vidite na šta ovo liči, šta to znači, zašto se on ne ponaša... Dobro, a za nije Holand doneo onaj akt, zakon o zabrani Zara i Feređa, jel? Pre njega. Sarkozy, da. Dobro, a što ovaj nije to ukinuo? Pa znate šta, ono što je teško Srbima uglavnom da razumeju je taj francuski politički sistem. Mi smo imali pre 2 veka francusku revoluciju i od tada imamo taj građanski sistem. I da ga objasnim jednim primjerom, sasvim jednostavan. Ako u Srbiji kažete, ne znam, nekom Mađaru koji živi u Novom Sadu, da je Srbin, to je skroz politički nekorektno, jer on može, ili neko može da vam kaže da ugrožavate njegova ljudska prava, nacionalni identitet. Ako taj isti čovjek ide u Francusku, dobija francuski pasoš, a da mu kažete da je Mađar, isto tako je to politički nekorektno
jer ga gledate kroz njegovo poreklo, a ne kroz njegovo građansko pravo. I znači da u Francuskoj narodnost, državljanstvo, to su sve sinonimi. I ljudi čak nemaju reči da objašnjavaju te razlike. To je slično kao i Americi. Ne smijete ga pitati koliko zarađuje i koje je nacije, kojeg nacionalnog porekla. Znači to su tabu teme. Malo pre na početku emisije ste pitali koliko ima muslimana u Francuskoj. Ne znamo. Zašto ne znamo? Zato što je popis zabranjen. Zašto je zabranjen? Zato što u Francuskoj po francuskoj političkoj teoriji žive samo Francuzi. Nema manjina, nema drugih naroda osim francuskog naroda. Ispovedanje svih religija je slobodno, ali tako? Pošto je bilo i problema oko burke, oko feređaja i sve to, onda su oni zabranili ne feređaj, nego nošenje svakog religijskog znaka na javnim mestima. Znači u principu po zakonu i krst. Dobro, znači sekularna država. Ali da li možemo onda tumačiti ove zločine delimično i time? Ništa ne može da, ne možemo da objasnimo i time, ali sigurno dok Francuska ne bude razmišljala drugačije i uvažavala tu multikulturalnost, nećemo razumeti naše probleme. Dobro, to je civilizacijska tekovina, tako kažem. Ali ovo je vrlo zanimljivo. Ja 2012. u Damasku vidim pravoslavne popove, pa vidim imame, pa vidim devojke koje imaju dekolte i tatu ovde i vidim ove sa burkama. Znači vidim jedno i drugo i niko nikakav problem. Ove godine u Latakiji vidim devojke koje se kupaju u bikiniju. Sa prozora hotelske sobe vidiš bikini. Znači, sad ćemo pričati da li je Sirija multikulturalnija nego Francuska. Današnje Sirije. Pa, što se tiče Sirije ne znam, ali znam da je Francuska postala u posljednjih 30 godina multikulturalna zemlja. I Francuska za sada nije sposobna da se snosi s tim i ne razume šta je to multikulturalnost. I čak kad je Sarkozy, odnosno Merkel, onda Sarkozy, kad su rekli multikulturalnost, to je mrtva stvar. U stvari, oni nisu razumeli, tek je počelo. Znači, multikulturalnost je pred nama. To je upravo ono što ste opisali. Žena koja je istetovirana, druga žena u burki, treća ovako. To u Siriji nije smetalo. Dobro, Merkelova je najavila kraj multikulturalizma. Evo imamo nove najave. Kažu zatvaraju se granice u regionu, ne samo u Austrija i Slovenija. Imamo i najava Hrvatska će zatvoriti granicu. Makedonija najavljuje eventualno zatvaranje granice sa Grčkom. Super, neka Makedonci zatvore granicu s Grčkom, mi onda ne moramo prema nikome da zatvorimo. Onda su oni rešili naš problem. Dobro, sad neki kažu, neki bi vas demantovali, sad imamo ove druge koje tvrde ovako, kažu nismo sigurni u to da li će Makedonija baš čvrsto da zatvori, pa da mi zatvorimo granicu sa svima. Danas sam čuo jednu izjavu jednog političara koji kaže treba da zatvorimo ponovo sve granice, kaže i prema Bugarskoj, prema Makedoniji, kaže sve da zatvorimo, kaže i da ojačamo čak i granicu prema Mađarskoj, iako i ona ima granicu. Pa šta se to znači? Pa to je... Dobro, različe se takve stvari. Kažem, idemo u nekom pravcu, jedna vrsta desnice u Evropi jača, jedna vrsta, ajde kažemo, netolerantnosti će pojačati se. I imat ćemo odgovor na ovu vrstu priče možda u drugoj krajnosti. U odnosu prema migrantima u političkoj desnici, u političkom ekstremizmu možda čak sa ove druge strane. To može biti opasno. Neke posljedice će sigurno biti, ja sam siguran da će možda Evropa možda u pravcu ući u prvom krugu. Vidjet ćemo sad, imamo regionalne izbore za mjesec dana. Ona će sigurno ući Da li će neko u francuskoj obaveštenoj zajednici snositi odgovornost za ovo što se desi? Pa možda. Pa moguće. Pominje se i to. Ne znam, ne mogu ja da tvrdim, ali... Nisu član francuske obaveštenoj zajednice, tako da ne možete ali ovakva vrsta blamaže je nešto nečuno. Neko će odgovarati ako su ustanovi da je...
Danas smo imali u Briselu neku jurnjavu, pucnjavu, bombe, koješta, kažu predgrađe Brisela, siromašno, odatle se regrutuju. Eto vidite, pa nije to baš... Nije jasno šta se tu dešavalo. Čujem da je to 2 kilometra od samog centra, da to nije tako daleko. Nije to daleko, da su to novinari... Sve rade, trajala jurnjava i nikom ništa. Najveća koncentracija terorista iz arapskog sveta je upravo Belgija. Kažu Belgija i regrutni centar islamistički najjači u Beču. Možda za islamiste sa našeg područja. Odatle regrutuju ove vahabite, vehabije iz Bosne da idu u Siriju i Irak. A ovo je Belgija za... Ali to je pitanje nije za nas, nego za pitanje prvo za policiju BiH, a drugo za policiju Austrije. Kako ako se zna da je Beč regrutni centar, ako se zna ko to sponzoriš, ako se zna prostorije, lokacije, pa šta rade oni? Neku dojavu bombe u Sarajevu, na primjer, pa razne vrste, već vidimo... Sad će šaljivđije. Će krene cirkusa, tako? Ajmo da prekinemo školski čas, jer je težak zadatak iz matematike. Ili iz fizike. To će biti, to su naša domaća posla. Dobro, opasnosti su tu neke vrste opasnosti, nisu samo u ovom, ajde da kažemo, u ovim stravičnim aktima koje smo gledali u Parizu, ovo stradanje nevinih ljudi, ta vrsta terora u stvari. Nije to čak ni sam terorizam po sebi. Terorizam je napad na neke institucije, tako dalje. Ovo je teror nad stanovništvom i teror nad različitom vrstom kulture, je li tako? To je možda jedna vrsta opasnosti. Pa, ja moram da ti kažem da je, na primjer, terorizam se prvi put pominje 1794. godine i to je bio državni terorizam za one koji su se bunili protiv države u to vreme. A onda imamo o terorizmu se može čiti, napisane su hiljade i hiljade knjiga. Definicija. Onda, naravno, mi pamtimo i vremena Baden-Meinhof, kad su vizirani. Crvene brigade, razne. Kad su i ovdje dolazili. Kad su i ovdje dolazili i tako dalje. A u novije vreme mi imamo i ranije, čini mi se, ili stvari ja ne pamtim jer nisam pratio taj sektor, da je, sećam se na jednom aerodromu je neko pobio mnogo ljudi, to je bilo prvi put da je običan svet stradao. Gde je na kom? U nekom aerodromu, mislim u Nemačkoj je bilo to predno 20 godina. A Nemačka je bila poznata po Minhenskom onom. Za olimpijadu. Ali dobro, pre svega su napadi bili organizovani na državne institucije, na primjer, ajde kažem, na institucije bezbednosti i tako dalje, neke države. A sada se to, ajde kažem, odnosi isključivo napad na obične građane. Zato što su efekti medijski. Znači, cilj modernog terorizma jeste zapravo teror nad medijima. Znači, njihov je cilj da budu u prvim minutima vesti, da imaju ovakve emisije kao što ti imaš, da se njima priča, da se stalno to ponavlja, da su oni prisutni, da su oni jaki, da su uticani, da ta tvoja prijateljica ne sme da iziđe na ulicu 3 dana i tako dalje. To je cilj. Znači, teror u glavama običnog stanovništva. I zato su Francuzi tu jaka nacija i ponosna nacija kad kažu mi se ne plašimo, tako? To su bile parole. Izlaze ljudi na ulice, izlazit će i dalje. I ja ne verujem da će atmosfera straha u Parizu dugo da traje. Francuzi su navikli na to. I oni će vrlo brzo da se oslobode. Ako nisu, nažalost, morat će da se naviknu na to. I čak i francuski premijer rekao u januaru, posle napada na Charlie Hebdo, da će buduće generacije morati da se naviknu na terorizam. Ali ipak je to po meni poražavajuća stvar da kažem sad imam jednu kćerku od 6 meseci, pa eto za nekoliko godina da joj kažem pa eto kad ideš u Francusku, kad budeš išla u Francusku, navikni se na terorizam, to može da se desi. Ja ne mogu da prihvatim da ćemo ostaviti takav svet našoj deci. Nažalost izgleda da je tako i da si sa nekim cinizmom to prihvatamo, ali to je ipak neprihvatljivo i ako treba da živimo, naravno, da izađemo, da radimo, da idemo metroom i sve to, nikad ne treba da se naviknemo na teror, na užase. To bukvalno to ne možemo da prihvatimo. Jer ako to prihvatimo, onda oni su pobedili. Sutra u Beogradu ispred ambasade bit će održan skup podrške narodu Francuske i Francuskoj kao državi. Dajemo svoju solidarnost svemu tome. To je to. A mi jesmo i kao država i kao narod solidarni. Sa Francuzima smo uvijek bili solidarni. Ali samo kažem, pitanje... U 20 časova, da kažem. Pitanje je borba protiv terorizma zahteva prvo solidarnost država,
u toj borbi, znači jednu sveobuhvatnost, nema borbe protiv terorizma parcijalno. Kada Putin kaže, na primjer danas, u današnjoj izjavi, da 40 država finansira terorizam, islamsku državu i te teroriste, šta to može da znači? Koji je to 40 država? Kad se kaže 40 država, to je ozbiljan problem. Ja ću ti reći odmah na početku koje su 3. Znači, Katar, Saudijska Arabija i Turska. Turska kroz šta? Kroz cenu nafte? Turska je otvorila granicu, potpuno porozna granica iz Turske. Kako ovi džihad ratnici, ovi iz Francuske dolaze na obuku u Siriju? Pa ne dolaze plivajući preko Sredozemlja, nego dolaze dođu turistički u Tursku, pa onda pređu granicu. Kako to Turska ne kontroliše svoju granicu? To je jedno. A financijski zna se ko je osnovo prve, ajde kažemo, formacije islamske države. Ko je to finansirao? Saudijska Arabija i Katar. Zašto? Zato što im je... Emirati izveš u ovom trenutku. Pa to su na neki način isto. Da li Katar ili Emirati? Ali Katar je tu u prvoj liniji. I Saudijska Arabija. A cilj je sunitska tvorevina. Da se ona protegne do Turske. Jer Turci su suniti. Znači, ajmo da spojimo. Sunitska transverzala. I drugi osnovni problem jeste teritorija Sirije kao jedan placdarm za budući gasovod i naftovod. Ako osvojiš Siriju, potegneš naftovod, gasovod koji ide iz Katara, Saudija Arabija, Kuvajt, Irak, Sirija, pod vodom Sredozemlja na Italiju i izbacuješ sve ruske naftovode i gasovode ovim obudom jugoistočne Evrope. Negde se tu poklapa onda Tursko... I onda gotovo, nema. I gađaš rusku ekonomiju. Tu se negde poklapa onda tursko-američki, jel tako, možda interesa, možda se ne poklapa tursko-američki interes u smislu ako je Amerika stvarno u smislu borbe protiv terorizma na toj strani, onda Turska igra duplu igru, ali tako kao jedna od najjačih zemalja južnog krila NATO pakta. Turska je dobila opomenu po prethodnim izborima kad je koketirala sa Rusijom oko turskog toka koji bi zamenio južni tok koji je Bugarska zaustavila po naređenju Vašingtona. Čim je Turska počela da sa Rusijom oko toga razgovara, sledili su oni prošli izbori gde je Erdogan prošao prilično loše. Onda je Turska prekinula razgovore sa Rusima oko tog turskog toka i dozvolila Amerikancima da iz baze Inđerlik svojim avionima dejstvuju i odmah Erdogan dobio izbore. Čak bolje nego što se nada. Stvari su vrlo jednostavne. Pa to je jedan deo što se tiče politike. Ali ja mislim da oko terorizma treba da se uključe ne samo politika, ne samo strategija i tako dalje. Ja bih tu uključio malo i mora se ozbiljno znati da se dođe do saznanja zašto ti ljudi to rade. Ja sam, čitajući neke knjige, recimo, kažu da je neke ljude život negde povredio. I onda je njih lako privući. Ja mislim da i nauka treba, sociologija, da se time bave i da se dođe do nekih zaključaka i da se sa svih aspekata provede ta borba. Ne može samo islamski svijet je duboko pogođen, duboko ponižen. Vi imate u gradovima Mekke i Medini, svetilištima islama, imate okolo toga američke vojne baze. I kako se vlast u Saudijskoj Arabiji održava? Davno bi pala da ne kupuju godišnje, za 2-3 godine kupe 60 milijardi američkog oružja. A šta im misli stanovništvo? To je druga stvar. Znači, dovesti strane vojnike u blizinu svetih mesta je bogohuljenje. A da ne kažem razaranje Babilona u Iraku, sve ove vojne intervencije od Libije, Iraka i tako dalje. Tako da je tu dolazimo do one teze o sukobu civilizacija i ratu civilizacija. Mi smo mislili da je to nategnuta teza, ali nažalost ovo jeste sukob civilizacija. Dakle, tu treba uključiti i nauku. Evo, tome jeste problem. Da li je Huntington rekao pravu stvar kad je rekao sukob civilizacije? Da li se nalazi na pragu sukoba civilizacija? Neki to grubo povlače, kaže, rat hrišćanstva i islama. Kažu, mnogi krstaški ratovi su neminovni. Papa kaže, ovo jeste deo aktivnosti Trećeg svjetskog rata. Mi se nalazimo u Trećem svjetskom ratu, evo, to je to, možemo da vidimo detalje. Imam obrnutu turu krstaša. U istoriji su išli iz Evrope dole, a sad imamo kontra. Barbarossa je dočekar kod nas. Sad imamo kontraturu. Barbarossa je dočekar kod nas, lepo dobio 10.000 srpskih koljanika koji su ga pratili tako na njegovom putu, da ne bi bio napadnut i eto, sad je neka druga priča o pitanju. Pa, ja se uvijek sjetim profesora pokojnog Ekmečića koji je govorio o tim civilizacijskim krugovima i o civilizacijskim grozdovima, govoreći da će
se jednog dana islamski svijet okupiti oko Indonezije, jer je to najveća islamska država. I da ako se taj problem ne reši, nađe se neko rješenje između tih svetova, tih različitih kultura, neka normalnija komunikacija, a ne samo sila. Jer sila i nafta. Ja kad govorim o kulturi, ja uvijek mislim da je problem ove mundializacije. Ne možete vi tražiti od Arapina koji je cijelog života sedeo, ja sad to naravno preterujem, sedeo na jastuku, vi hoćete da on sedi u fotelju i da živi onako kako mi živimo u Evropi. Mora se poštovati neki lokalni identiteti i da se ti ljudi razumeju. Upravo to, uvođenje demokratije nasilnim putem iz vizure zapadnjaka, kako ta demokratija treba da izgleda u arapskom svetu, uzrokuje rušenje država i ratova. Znači, ne možeš ti uvoditi demokratiju u Afganistan kada je to plemensko društvo. A sad ćeš da uvedeš demokratiju američkog tipa u Afganistan. Pa ne možeš. I doživljavaš ono što je. Ili demokratiju zapadnog tipa da uvodiš u Libiju, gde jedno pleme kontroliše aerodrom u Tobruku, drugo u Bengaziju, a treće, ne znam, u Tripoliju. I koje pleme kontroliše aerodrom, tu je centar moći. I to je država. Mi danas imamo... Nema institucija. Mi danas u Libiji imamo jednu vladu u Tobruku koju priznaju Ujedinjene nacije, a imamo drugu vladu u Tripoliju koju ne priznaje ni Ujedinjene nacije ni Zapad. S kime ćeš sada komuniciraš? Specifičan problem. Evo. Pa da kažem samo, čini mi se da napad Francuske ili Zapada uglavnom na Libiju, na Siriju, na Irak i na druge zemlje, nisam siguran da je to rat civilizacija u smislu oni to rade zbog sopstvenih interesa, a ne zbog viših interesa zapadne civilizacije ili evropske civilizacije. Naravno, svako opravdava svoj rat višim humanim ciljevima, uvek je tako bilo, ali u suštini uvek su i finansijski i geopolitički ciljevi jači. Ako se, čitao sam baš nedavno neke govore iz francuskih političara krajem, mislim, koji su govorili krajem 19. i početkom 20. veka i koji su opravdali kolonijalizam višim humanim ciljevima. Oni, znači, išli su tamo u stvari radi ekonomskog dobita, ali opravdali su to humanim ciljevima. Kad danas zvanično idemo u rat zbog tih demokratskih vrednosti, ljudskih prava, uglavnom idemo zbog interesa jedne zemlje posebno. I mislim da je greška misliti da je stvarno to pravi razlog, ali isto tako imamo danas u zapadnoj Evropi više kultura, ljudi koji pripadaju različitim civilizacijama, koji imaju drugačiji pogled na istoriju. Kako ćemo svi zajedno da živimo ako ne gledamo na isti način na prošlost i ako ne gledamo u istom smeru za budućnost. I to je pravo pitanje za sve nas. Hamilton nije pobedio sa svojim mišlju da je rat civilizacija na tu. Eto, Papa je rekao da je treći svjetski rat, da ovo jeste treći svjetski rat. Vidjet ćemo što je u pitanju da li će Srbija zatvoriti granice ako zatvore i ostane oko nas, ili ćemo pomoći Makedoncima da oni zatvoraju granice, da se našalim. Sve je sada, stvari su dvije od trenutka do trenutka, brzo se stvari odvijaju, vidjet ćemo što će biti do jutra, tako. Opasnosti mnoge su pred nama. Hvala vam što radimo večeras, hvala na pažnji, poštovani gledalci, prijetno večer, sutra sa vama kolega Aleksandar Vasić.